Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova u Zaječaru po nalogu posebnog odeljenja za borbu protiv korupcije Višeg javnog tužilaštva u Nišu uhapsili su B.S. 1970. godište iz Zaječara, ovlašćeno lice za vršenje stručnog nadzora grada Zaječara, zatim Z.J. 1954. godište iz Zaječara, odgovorno lice A.D. Put Zaječar i odgovornog izvođača radova, dok je za D.V. 1967. godište odgovornim licem D.O. Milić Limited raspisana potraga zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivična dela zloupotreba službenog položaja, zloupotreba položaja odgovornog lica i zloupotreba položaja odgovornog lica u saizvršilaštvu. Pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova Odeljenja za borbu protiv korupcije po nalogu Višeg javnog tužilaštva u Nišu, posebnog odeljenja za suzbijanje korupcije, podneli su krivičnu prijavu protiv bivšeg odgovornog lica Atletskog kluba Mlado Zaječar zbog postojanja osnova sumnje da je izvršio krivično delo zloupotreba položaja odgovornog lica. Pripadnici MUP-a u Boru po nalogu osnovnog javnog tužilaštva u tom gradu podneli su krivičnu prijavu protiv tri osobe zaposlene u RTB-u Bor, grupa TIR Bor, zbog postojanja osnova sumnje da su izvršili krivično delo zagađenje životne sredine u saizvršilaštvu. Pripadnici MUP-a u Zaječaru uhapsili su D.A. 1976. godište zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično delo neovlašćena proizvodnja i stavljanje u promet opojnih droga. Policija je prilikom pretresa stana i drugih prostorija osumnjičenog pronašla 740 grama marihuane. Osumnjičeni će uz krivičnu prijavu biti priveden Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru. Policija je uhapsila i A.M. 1995. godište zbog postojanja osnova sumnje da je počinio krivično delo na ovlašćeno proizvodnje i stavljanje u promet opojnih droga. Od osumnjičenog policija je zaplenila 47 tableta ekstazija. A.M. je uz krivičnu prijavu priveden Višem javnom tužilaštvu u Zaječaru, a sudija za prethodni postupak odredio mu je pritvor do 30 dana. Diplomirani pravnik Lidija Binđesko imenovana je na danas održanoj sednici opštinskog veća u Majdanpeku za načelnika opštinske uprave. Članovi veća usvojili su i odluku o završnom računu budžeta za prošlu godinu. Na sednici je rečeno da su ostvareni prihodi i preneta sredstva 1.031.000 dinara, dok su u istom periodu rashodi 935,4 miliona dinara, kao i da će suficit biti preraspoređen rebalansom budžeta. Neposredno pred početak današnje sednice, po dobijanju izveštaja eksterne revizije, pred članovima veća kao dopunska tačka našao se nacrt odluke o završnom računu budžeta za 2017. godinu. Prema rečima Miroslava Todorovića, Majdanpečka opština svrstava se u red opština sa najmanjim dugovanjima. Što se same odluke tiče, u članu 1, znači ja ću biti, što kaže, koncizan, ostvareni tekući prihodi i primanja kao izvršeni tekući rashod i izdaci koji su obuhvaćeni odlukom o budžetu opštine Majdanpek za 2017. godinu u završnom računu budžeta opštine Majdanpek u 2017. godini iznose u dinarima, pa tako da su ukupno ostvareni tekući prihodi, primanja i preneta sredstva 1.031.285 dinara, ukupno izvršeni tekući rashodi izdaci 935.441.000, odnosno razlika ukupnih primanja i ukupnih izdataka 95.844.000 dinara. Krajem maja meseca objavljen je javni konkurs za investicije u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava i prema rečima Mirjane Cakić-Mladenović za ovaj konkurs vlada veliko interesovanje. Komisija koja je obrazovana, znači, za sprovođenje ovog postupka konkursa je napravila, da kažemo, prvi presek 10. jula, gde je na sam konkurs do 9. jula do 15 časova pristiglo 52 prijave koje su administrativno proverene, bodovane i rangirane. I u skladu sa tim napravljen je predlog za donošenje rešenja kojim će se utvrditi pravo na korišćenje podsticaja i iznos podsticaja koji se dodeljuju. U zaključku, znači, vidite, znači, za ovu namenu je predviđeno 8 miliona dinara na ovoj budžetskoj liniji, a za ove 52 prijave ukupan iznos sredstava koji će biti dodeljen je 2.663.658, a inače je ukupna investicija poljoprivrednih proizvođača bila skoro 6 miliona, znači 5.943.443 dinara.
Na današnjoj sednici članovi veća dali su saglasnost na statut predškolske ustanove Marija Munćan kao i na pravilnik o unutrašnjoj organizaciji i sistematizaciji radnih mesta Centra za kulturu Donji Milanovac. U srednjim školama Zaječarskog okruga nakon prvog upisnog roka preostalo je ukupno 110 slobodnih mesta. Sutra je u školama popunjavanje preostalih slobodnih mesta u drugom upisnom krugu. U srednjoj školi Nikola Tesla u Boljevcu ima 46 slobodnih mesta, Knjaževačka gimnazija ima još 33, gimnazija u Zaječaru 8 slobodnih mesta, a Sokobanjska srednja škola 18. U prvom upisnom roku za srednjoškolce većina kandidata u školama Zaječarskog okruga upisala je željenu školu, odnosno onu koja je u popunjenoj listi želja bila na prvom ili drugom mestu. A kada pogledamo prosječan broj bodova upisanih učenika u Zaječarskoj gimnaziji, ne računajući odeljenje za nadarene učenike za računarstvo i informatiku, pošto su oni polagali poseban prijemni ispit i tu su se dobijali neki dodatni bodovi, prosečan broj bodova svih upisanih učenika u društveno-jezički smer, opšti i prirodno-matematički smer je 79,67, u ekonomsko-trgovinskoj školi 68,17, mada tu treba napomenuti da u ovoj školi imamo dva trogodišnja obrazovna profila, u našoj medicinskoj školi 87,13 je prosečan broj bodova i u tehničkoj školi prosečan broj bodova je 72,95. Takođe, tehnička škola ima jedno odeljenje trogodišnjeg smera. Drugi upisni krug je sutra od 8 do 15 sati, čime se završava ovogodišnji upis srednjoškolaca u prvi razred. U dijagnostici i lečenju imamo iskustvo dugo 38 godina. To je dovoljan razlog da dođete u specijalnu bolnicu za rehabilitaciju Gamzigrad u Gamzigradskoj banji. Centar kiropraktike, kompjuterske trakcije kičme, ručne masaže, fizikalne i kineziterapije Radenković. Konačno i kod nas. Škola mentalne aritmetike Malac Genijalac. Program potiče iz Istočne Azije i primenjuje se u 50 zemalja. Neka vaše dete postane najbolja verzija sebe. Upis je u toku. Broj polaznika ograničen. Škola mentalne aritmetike Malac Genijalac. Krenite bezbrižni na putovanje sa prijateljima. Iskoristite specijalnu ponudu do 20% popusta na putno osiguranje i mnogo drugih pogodnosti. Dunav Osiguranje. Prijatelj ostaje prijatelj. Posebna ponuda za korisnike kartica do 15. jula. Duel 10 kg više vrsta 1099,90. Ariel kapsule 299,90. Silan 1850 ml 239,90. Nivea gel za tuširanje 250 ml 179,90. Colgate pasta za zube 100 ml 89,90. Teki Janka najpovoljnija porodična kupovina. Korupcija nije okej, Mladi protiv korupcije naziv je projekta koji je uz podršku Evropske unije nedavno realizovan u Zaječaru. Zaječarski srednjoškolci naučili su kako da prepoznaju korupciju i kako da se s ovom pojavom bore u životu. U Srbiji je ne od juče nepisano pravilo da se lekaru ponese neki dar, da se saobraćajnom policajcu za oproštaj kazne ponudi određena svota novca ili za dobijanje nekog dokumenta u državnim organima nadležnom službeniku da neki mito. Sa ciljem da više ne živimo u društvu u kome se ovakve stvari podrazumevaju, Dečji centar je sa mladim zaječarcima sproveo projekat pod imenom Korupcija nije okej. Istraživanje inače pokazuju da građani ne prijavljuju korupciju najčešće zbog straha, pa je zato veoma bitno obrazovanje i informisanost. Srednjoškolska omladina upoznata je sa ovim društvenim zlom i kroz nekoliko radionica i tribina govorilo im se između ostalog i o ulozi medija u razotkrivanju i prevenciji korupcije.
O svemu ovome u našoj emisiji konkretno govorili su učenica ekonomske škole Irena Stefanović i predsjednica dečjeg centra Selena Ristić-Vitomirović. Smatram da smo uspeli na dobar način da sprovedemo ovaj projekat i da negde napravimo jednu debatu koja će svima pokazati kako mladi mogu da utiču na jedan opšte prihvaćen društveni problem i kako mogu oni da se izbore sa korupcijom. Prvenstveno smo radili na tome da mladim ljudima objasnimo koliko, na šta sve oni imaju pravo, na šta je to gde njih zakon štiti. Znači, ne može neko da kaže da kod lekara može da stigne samo tako što će da plati da bi stigao na red i ostalo. Znači, bukvalno je to proučavanje zakona i pre svega to saznavanje prava koja mi imamo kao građani. Udruženje građana Dečji centar realizovalo je projekat Korupcija nije okej uz pomoć organizacije Metamorfozis iz Makedonije i CRTE, odnosno Centra za istraživanje, transparentnost i odgovornost, a uz finansijsku podršku Evropske unije. U Grlištu će od sutra do 14. jula biti održani prvi Petrovdanski dani. Manifestacija će početi sutra uveče u 21 sat igrankom i rock koncertom, a nastavit će se sutradan u petak kulturno-umetničkim programom koji počinje u 20 sati. Kako je najavljeno, nastupit će kulturno-umetnička društva Đorđe Genčić iz Velikog izvora, Lubnice iz Lubnice, Zoran Gajić iz Rgotine i folklorna sekcija društva Rome iz Zaječara, Frulaš Vitomir Stanojević i zdravičar Dragan Urošević. Manifestacija se završava u subotu 14. jula noćnim turnirom u Malom fudbalu. Organizatori su ustanova Narodno pozorište Timočke krajine, Centar za kulturu Zoran Radmilović i mesna zajednica Grlište, a pokrovitelj grad Zaječar. U istočnoj Srbiji sutra pretežno sunčano, duvaće slab do umeren severozapadni vetar, minimalna temperatura od 16 do 18, najviša do 31 stepen. U Zaječaru prepodne sunčano, popodne veoma toplo, duva slab vetar, minimalna temperatura 18, maksimalna dnevna 31 stepen. U Majdanpeku u četvrtak takođe pretežno sunčano.